Na susretu privrednika opštine u Kanjiži održanom u Domu omladine, u kojem je učestvovao i glavni konzul Mađarske u Subotici dr. Janoš Babić, sporazum o saradnji između Mađarsko-Srpske trgovinske i industrijske komore iz Segedina i opštine Kanjiža potpisali su predsednik Kanjiške opštine dr. Mihalj Bimbo i izvršni potpredsednik Mađarsko-Srpske trgovinske i industrijske komore Mikloš Jojart. Na otvaranju susreta u pozdravnom govoru predsednik Kanjiške opštine Bimbo je izrazio podršku aktivnostima koje se tiču unapređenja privrede, uveren da ovaj susret predstavlja dobru osnovu za unapređenje saradnje i učvršćivanje ekonomskih odnosa između privrednika. Bimbo je rekao da smo svesni teške ekonomske situacije u kojoj se opština pa i Republika nalaze, ali da se čini sve da se to stanje što pre promeni, ali da nažalost mnoge stvari koje se tiču ekonomskog rasta i razvoja nisu u nadležnosti opštine. Ipak opština intenzivno radi na privlačenju investitora, na realizaciji zajedničkih projekata koji se finansiraju iz evropskih fondova u saradnji sa regionalnom agencijom i na realizaciji drugih inicijativa koje otvaraju mogućnost za razne vidove saradnje koja je potrebna našoj opštini, rekao je Bimbo. Mađarsko-Srpsku trgovinsku i industrijsku komoru iz Segedina i mogućnosti koje donosi sporazum o saradnji sa opštinom Kanjiža predstavio je izvršni potpredsednik Mikloš Jojart. Već jedno duže vreme sarađujemo sa Mađarskom srpskom trgovinskom komorom. Rezultat te uspešne saradnje je potpisivanje današnjeg sporazuma koji pokriva takva područja kao što je međusobna saradnja, zajednička organizovanja raznih priredbi kao i ovaj današnja, odnosno međusobna razmena informacija i iskustva. Naravno, mi ovde računamo na iskustvo Županije Čongrad i Bački Škun, jer svakako oni su već deo Evropske unije. Srbija, odnosno naša opština, teži ka tom pravcu i jako puno možemo od njih učiti. S druge strane, s ovom saradnjom mi moći ćemo malo da otvorimo našu opštinu. Uglavnom sada mislim na mađarske privrednike. Sa ovom priredbom uspećemo da dovodimo mađarske privrednike sa konkretnim poslovnim ponudama, sa organizovanjem ovakvih B2B sastanaka gde su sastanu mađarski privrednici i naši privrednici iz opštine. Privrednici imaju priliku da međusobno upoznaju, pošto mađarski privrednici dolazi sa konkretnim ponudama. Naravno, mi kao opština preuzeli smo zadatak da organizujemo sve te sastanke i da pomognemo našim privrednicima da upoznaju te ponude. I nadamo se da posle ovih sastanaka biće uspešnih saradnja između naših i privrednika iz Čongrada i Bački Škun županije. Skup u Kanjiži je bio u funkciji edukacije privrednika Kanjiške opštine u vezi iskustava iz Evropske unije, funkcionisanja malih i srednjih preduzeća, primjeni standardizovanih menadžment sistema i procesu sertifikacije prema međunarodnim standardima, također i mogućnosti za učešće na konkursima za korišćenje sredstava za razvoj preduzetništva. O ovim temama govorili su predstavnici firmi Inogrant Consulting iz Segedina, Konsakt Sagana i Certop Srbija i Informacionog centra za razvoj potičkog regiona iz Kanjiže, a predstavnik Regionalne privredne komore Srbija predočio je značaj tržišta Ruske federacije za privredu regiona Severne Bačke i Potisja.